Najvažniji faktor primanja ljudskih dijela, primanja dobrih dijela jeste nijet. Mnogi hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem ukazuju na važnost nijeta, ukazuju da je nijet prvi i najvažniji faktor, dakle nijet čista namjera, prvi i najvažniji faktor u primanju bilo kojeg dobrog djela. Mnogo je dakle takvih hadisa, mi ćemo spomenuti samo jedan kojeg na neki način se izbjegava citirati jer ima jaku poruku. Međutim, ovaj hadis treba stalno citirati, stalno imati na umu, jer govori upravo o važnosti nijeta i o opasnosti rijaluka pretvaranja pred ljudima. Ovaj hadis je vjerodostojan, prenose ga poznate hadijske zbirke kao što su Sahih imama Buharije, Muslima i tako dalje, i u kojem se govori o trojici, o tri vrste ljudi kojima će Allah dželešanuhu potpaliti džehennem. Dakle, njima će Allah dželešanuhu potpaliti džehennem. Zašto? Upravo zato što je njihovo djelo, što su njihova djela toliko ružna, toliko odvratna. U ovim predajama se spominje da je prvi onaj kojim će Allah dželešanuhu potpaliti džehennem mudžahid, borac na Allahovom putu, koji će kada dođe na sudnji dan i kada Allah dželešanuhu bude svodio račune, kazati kako se borio u ime Allaha dželešanuhu, kako je išao u borbu, kako je htio zaraditi džennet, borbom. Onda će Allah dželešanuhu kazati, ne, ti si to radio kako bi ljudi kazali da si hrabar. To je kazano, ono što si imao nijet, ono za što si se borio, to si postigao, ovdje nema za tebe nagrade. Drugi kojim će Allah dželešanuhu potpaliti džehennem jeste osoba koja je navodno u očima ljudi, dijelila imetak na Allahovom putu. Pa će isto tako kada dođe na sudnji dan i budu se svodili računi, kada ga Allah dželešanuhu upita šta je radio na dunjaluku od dobrih dijela, on će upravo kazati ovo da je dijelio imetak u ime Allaha dželešanuhu, ali će mu biti kazano ne, ti si imetak dijelio da bi se kazalo kako si dobročinitelj, kako dijeliš. To je kazano, to zbog čega si to radio, to s kojim si nijetom radio, postigao si. Ovdje za tebe nema nagrade. Treći koji će također, kojim će Allah dželešanuhu potpaliti džehennem, jeste u nekim predajama se kaže učač Kur'ana, u drugim predajama se kaže osoba koja je bila učena, alim. U svakom slučaju, dakle, radi se o osobi koja je imala određeno islamsko znanje, pa će mu biti kazano, nakon što on iznese da je to radio u ime Allaha dželešanuhu, bit će mu kazano ne, ti si učio Kur'an kako bi se kazalo da si karija, da imaš lijep glas. To se kazalo, ovdje nema za tebe nagrade. Ova druga predaja gdje se spominje učen čovjek, kazat će mu se ne, ti nisi znanje sticao u ime Allaha dželešanuhu, nego da bi se kazalo kako si učen. I to se kazalo, dobio si svoju nagradu na dunjaluku, ovdje za tebe nema nagrade. Dakle, ovaj hadis kojeg smo u sažetom obliku izložili, ukazuje na važnost čistog nijeta i opasnost rijaluka pretvaranja među ljudima. Da nas Allah dželešanuhu sačuva od rijaluka. Obzirom da šejtan zna šta je najvažnije u našim djelima, da je to nijet, šejtan upravo napada, pokušava napadati 24 sata, traži priliku da nam pokvari naš nijet, da nam time nanese najveću moguću štetu, a to je da naša dobra djela koja radimo ne budu kod Allaha dželešanuhu primjena. Zato je neophodna stalna budnost, neophodan je stalni oprez. I mi smo na prošlom našem druženju skrenuli pažnju na Hazreti Omera, za kojeg je poslanik alejselam posvjedočio da od njega na neki način bježi i da ga se plaše šejtani, da je ipak pitao Huzeifu da nije možda na popisu munafika. To je ta stalna opreznost, stalna budnost koja mora biti prisutna kako šejtan ne bi našao put, metod da pokvari naš nijet. Ako analiziramo naše današnje stanje, našu današnju situaciju, vidjet ćemo mnoštvo primjera gdje šejtan pristupa nama vjernicima i
Allah zna u kojoj mjeri, ali narušava naš nijet, kvari našu dobru namjeru. Pa možemo vidjeti, pošto su društvene mreže itekako prisutne danas u svakoj kući, kod svakog pojedinca, možemo vidjeti po društvenim mrežama mnoštvo takvih primjera. Pa ako neko uradi neko dobro djelo na način da pomogne materijalno neki projekat ili neku osobu, to se iznosi u javnost, to se stavlja na statuse, to se pišu knjige, to se daju intervjui i tako dalje. Ako je neko poizmetio neku osobu, svoga roditelja i tako dalje, to se mora iznijeti u javnost. Ako je neko pomogao u bolesti nekoj osobi, bilo da je materijalno pomogao, bilo da ju je izliječio navodno svojom rukijom ili učenjem Kur'ana ili nekom drugom metodom, to se mora iznijeti u javnost, to se mora staviti na status, to se mora napisati knjiga i tako dalje. Ali kako ovdje šetan djeluje? Djeluje tako što nama koji to iznosimo, koji to predstavljamo u javnost, zamaže oči i mi pokušavamo kazati da time ukazujemo i da time govorimo o milosti Allaha dželešanuhu, o mudrosti Allaha dželešanuhu, o moći Allaha dželešanuhu, a ne pobogu o sebi. Dakle, ovo je čista šejtanska zamka. Jer ako je Allah dželešanuhu taj koji je pomogao, ako je Allah dželešanuhu taj koji je izliječio, a ne mi, zašto onda mi uopće to iznosimo i sebe na jedan, doduše, indirektan način, ali sebe spominjemo i sebe reklamiramo. Zašto? Ako time svoja dobra djela izlažemo opasnosti da budu kod Allaha dželešanuhu odbačena, jer nisu urađena sa čistim nijetom. Kada tako nešto radimo, kada iznosimo dakle ta dobra djela, bez obzira što je pod obrazloženjem da ukazujemo na moć Allaha dželešanuhu, prisjetimo se da Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže da je on estaizubillah alimum bidati sudur, da zna šta je u našim prsima, šta je u našem srcu, da zna naše pobude, naše nijete, naše razloge zašto nešto radimo. Obratimo pažnju na riječi Allaha dželešanuhu koji govori kakav ibadet, kakva pobožnost treba da bude. Estaizubillah inna alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum magfiratun wa ajrun kabir. Zaista oni koji se boje svoga gospodara bil ghaib, u samoći, daleko od ljudskih očiju, ne hvaleći se, u tajnosti, sve ovo može da znači bil ghaib, lahum magfiratun, njima sjedi, oni će dobiti oprost i veliku nagradu. Dakle, ovdje je u ajetu naglašeno bil ghaib, ne javno, ne hvaliti se, sakriti, ne pokazivati i tako dalje. Zato su istinski, iskreni pobožnjaci krili svoja dobra djela. Zašto? Upravo zato bojeći se da ih ne pokvari. Možemo mnogo takvih primjera navesti, ali evo, za ovu priliku, za ovo druženje navešćemo samo jedan primjer. Naime, ashab, drug Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Musa, je prenio jedan događaj, jedan pohod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kada su išli u taj pohod, kaže da ih je 6 jahalo jednu devu, da ih je 6 se smjenjivalo na jednoj devi. Dakle, jedan bi jahao, 5 bi išlo pješke, pa bi se smjenjivali, dakle, tek 6. je jedan od njih bio na redu da uzješe, ostalo je morao da ide pješke. I onda Ebu Musa spominje da su, hodajući tako dugo pješke, ranjavali svoje noge u mjeri da su im čak nekima od njih i nokti s nožnih prstiju otpadali. Pa su onda neke krpe koje bi nalazili, zamotavali u njih svoje noge jer nisu čak ni adekvatnu obuću imali. Ebu Musa je ovo, kada je prenosio, uradio da bi sačuvao sunnet, da bi sačuvao siru, da bi sačuvao informacije o pohodima Božjih poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ali se u predaji kaže i naglašava da mu to nije bilo drago. Dakle, nije mu bilo drago spominjati ta njihova djela, bojeći se da ih time ne bi pokvario, da time ih ne bi uprljao. Poznati pobožnjak, poznati tabiin,
Hasan el-Basri bi spominjao da kada bi neko od njegovih suvremenika radio neko dobro djelo, to dobro djelo bi skrivao od ostalih ljudi. Pa se kaže znalo desiti da bi neko od njih hifz završio, cijeli Kur'an na pamet naučio, a da to niko ne bi znao. Znalo se desiti da bi neko od njih stekao visok stepen znanja iz islamskih nauka, a niko od njih to nije znao na način da je to pokazivao, time se pohvalio, nametao i tako dalje. Molim Allaha dželešanuhu da nam otvori naše duhovne oči, da budemo svjesni da je šejtan 24 sata uz nas, da nas pokušava zavesti. Molim Allaha dželešanuhu da nam da snage da te metode šejtanskog zavođenja prepoznamo i da im se svim silama odupremo. Amin.